Proteklog vikenda tutinski fudbaleri ostvarili su još jednu ubjedljivu pobjedu na svom terenu. U utakmici punoj kvalitetne igre i gol šansi, fudbalski klub Tutin je savladao ekipu Arsenal iz Kragujevca rezultatom 2:0. Strelci za naš tim bili su Demir Balić u 73. minuti i Edin Ličina u samoj završnici meča. Sigurnom i atraktivnom igrom tutinski fudbaleri proteklog vikenda došli su do zaslužene pobjede nad ekipom Arsenal iz Kragujevca. U 73. minuti igre sjajnim slobodnim udarcem Demira Balića tutinski fudbaleri došli su do prvog gola, a u samoj završnici meča golom Edina Ličine potvrđena je pobjeda tutinskog kluba. Trener Stašević, osim zabrinutosti zbog velikog broja nerealizovanih gol šansi u protekle dvije utakmice, zadovoljan je igrom i formom svojih fudbalera. To se očekivalo, teška utakmica posle poraza u Kraljevu, da je pritisak na nama i posle jučerašnje rezultate da je Kovači izgubili u Kragujevcu Slaviju, a danas je bio veliki pritisak na moje igrače da dođu do 2-3 boda. Prvo poluvreme imali smo izraziti šanse i stvarno ovo se dešava iz utakmice u utakmicu, da je realizacija jedan naš problem. Mene što posebno rade što imamo igru, što dobro trčimo i što svaku ekipu natrčimo i nadigramo. Splet tih dešavanja samom terenu u drugom poluvremenu došli do realizacije ta dva gola koje smo dali. Onda smo priveli mirnu utakmicu kraju. Jednom se zahvalio na korektnoj igri isto ekipi Arsenala, suđenje isto bi pohvalio da je bilo baš sasvim korektno. Publici se zahvalio na što su nas vodili celo vreme. I mi se sada okrećemo narednoj utakmici, da nas isto čeka na teška utakmica protiv Ovčara u Markovcima. Nadam se da ćemo ponoviti dobru partiju i da ćemo doći do rezultata koji je nama, to je da osvojimo 3 boda u Markovcima. U 19. kolu prvenstva fudbaleri Tutina narednog vikenda gostuju ekipi Ovčar iz Markovice. Trenutno fudbalski klub Tutin nalazi se na prvom mjestu tabele sa osvojenih 35 bodova.